Slavšek, učenica 3. D razreda škole za model i dizajn. Ja sam Ila Žrdin, njena kolegica iz razreda i danas ćemo vam predstaviti našu školsku zadrugu, Tafting proizvod koji možemo vidjeti u sobi Elizabeth Mas. Škola za model i dizajn je srednja strukovna škola u kojoj se učenici obrazuju na području rada likovne umjetnosti, tekstila i kože, te najveća te vrste u Republici Hrvatskoj. Naši proizvodi mogu se vidjeti na brojnim smotrama i na sajmovima. Zadruga je za nas mjesto stvaranja, kreativnosti, prijateljstva i produbljivanja naših znanja uz pomoć naših mentora. A sada ćemo vam pokazati naš proizvod. Rješenje smo nacrtali na računalu, računajući na zadane elemente interijera sobe. Odabrali smo tkaninu od pamučne pređe, izrađenu u Panama vezu. Tkanina mora imati visoku čvrstoću kako bi izdržala dodatnu količinu pređe. Gustoća tkanine mora biti manja od čvrstoće da igla ne bi oštetila niti tkanine u postupku obacivanja pređe. Pređu smo odabrali u različitim finoćama i bojama u skladu s bojama interijera. Koristili smo igle različitih promjera od 2 mm, 3 mm i 4 mm. Promjer igle usklađen je s pređom, a koristili smo čistu vunenu pređu. Skicu smo zrcalno precrtali na naličje tkanine. Nakon toga tkaninu smo u naputnom stanju pričvrstili na okvir. Tapiseriju izrađujemo ručnom tafting tehnikom. Ubodom igle u tkaninu ubacivali smo pređu s naličja na lice tkanine, gdje se formira oblik petljice. Trodimenzionalnu strukturu smo postigli različitim visinama petljica u skladu s dizajnerskom idejom. Nakon izrade tapiserije, pričvrstili smo ljepilom.